Pazite ovo isto. Evo, kao što se vidi, sasvim slučajno smo naišli na iseljavanje trokutove, dijela trokutove zbirke, trokutovog stana. Dakle, i sad ćemo nastojati što više toga sačuvati. Dakle, sve stvari nađene nakon trokuta. Da, to je onda. Top je. Inače radimo, znači cijelu smo napravili. To je puno ova. Ja jebe ovo. Ček, napunit će me. Napunit će se. Krediš? Može. Da. Evo, sasvim slučajno smo naletili na trenutak kad je na smeće bacana trokutova ostavština. Dakle, zbirka koju je Vladimir Dodik trokut držao u svojem stanu. Kao što možete vidjeti, radi se o zbirci koju je Vladimir Dodik trokut držao u svojem stanu. Ti predmeti su završili na smeću. Dakle, ja ne znam što si je sin namjeravao. Mi smo pune šupe imali toga. On je imao... pun stan. Da, ovo je ništa. Vjerujem. Pa mislim s njim, on je s nama surađivao na Albaniji, znači na cijelom tom našem projektu koji imamo kulturni centar, kreativni centar. Da. I ovo... Evo i dalje se iznose trokutove stvari. Dakle, mi smo već nekoliko tura stvari spasili. I sad se i dalje iznose i nastojimo spasiti što je više moguće. Dakle, cijela trokutova zbirka antimuzeja koju je držao u Bulićevoj 6 u Zagrebu. Evo, vidite. Da. Niš. U biti četiri, sad je od sebi mjesto, da. Trokutova skriveno blago. Evo, kao što vidite, kako dan odmiče, tako se skuplja sve više stvari bačenih iz depoa antimuzeja koje je čuvao Vladimir Dodik trokut i skupljao poznati konceptualni umjetnik. Za sada smo spasili 40-ak kutija raznih predmeta. Ovdje smo evo izdvojili daljnje predmete za spašavanje od smeća, sa smeća, da ne završe u smeću. I trokutova zbirka će ipak biti spašena. Evo, gledate upravo trokutove zbirke, zbirke trokutovog antimuzeja bačene na smeće.
i u tijeku je nešto što bismo mogli nazvati operacija Rescue Trokut, odnosno evo, spašavamo dijelove Trokutovog antimuzeja.